Izvođenje ovog programa simbolički spaja materijalno i nematerijalno nasleđe i svedoči da srpska kulturna baština na Kosovu i Metohiji nije samo deo istorijskog pamćenja, već da je aktuelna i živa i danas. Program ansambla Venac pod nazivom 700, kroz igru, muziku, pesmu, dijaloge i filmske deonice, govori o sudbini porodice Radović i sela Sušice pored Gračanice, hronološki od zidanja manastira do današnjih dana. Naša ideja je bila da kroz ovu korodramu prikažemo na koji način je, da kažem, narod živao sa manastirom svih ovih 700 godina i kroz celu korodramu se provlači život porodice Radović, koja se inače pominje na Gračaničkoj povelji na fresci u manastiru Gračanica. Očuvanje kulturnog nasleđa je veoma važno. U ovom programu se vide običaje, igre, nošnje. Mnogo je važno, jer ako ih mi ne čuvamo, niko neće da nam čuva. Jer ja volim da kažem da mi drugu državu nemamo od Srbije i ako mi Srbi ne želimo da sačuvamo svoju tradiciju, ono što je naše kulturno nasleđe, a jeste i suviše prebogato, mi na drugog ne možemo da se oslonimo. Premijere koreodrame 700 bile su 22. juna u Narodnom pozorištu u Beogradu i u Banja Luci 1. jula na tvrđavi Kastav, dok će se u Kosovskoj Gračanici održati 3. decembra. Venac planira da ovaj program prikaže u 2023. godini širom Srbije.